أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je spominjao u vezi bitke na Bedru i kako su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem pokazali ogromnu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I na Uhudu govori kako je Hazreti Ali radijallahu anhu bio vrlo hrabar i kada je Ibn Kamija ubio Musaba bin Umeira, on se vratio Kurešijama i rekao da je ubio poslanika sallallahu alejhi ve sellem zato što je on mislio da ga je ubio. Kada je Hazreti Musa bio ubijen, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao zastavu Hazreti Ali radijallahu anhu. Hazreti Ali je onda i ostali muslimani nastavili borbu. Hazreti Ali je ubijao jednog po jednog nevjerničkog čovjeka koji je nosio njihove zastave. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio grupu nevjernika i rekao Hazreti Aliju da napadne na njih. Hazreti Ali je tad ubio Amar bin Abdullah Džumi i oni su se razbježali. Poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je naredio da napadne drugu grupu nevjernika. Hazreti Ali radijallahu anhu je ubio tad Šejba bin Malik. U vezi ovoga Hazreti Džibril je rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, on zaista, to jest Hazreti Ali, zaslužuje kao blagodate ili saosjećanje. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao: zaista da, Ali je od mene i ja sam od njega. Odgovor Džibrila je bio: ja sam od oba dvojice vas. U vezi ovoga hadisa šija muslimani oni ovo previše preuveličavaju ovaj hadis. Hazreti Ali radijallahu anhu kaže u toku bitke na Uhudu kada su se muslimani razdvojili, ja sam počeo da tražim poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nisam mogao da ga nađem. Znači on je tražio gdje su bili ubijeni i rekao je: tako mi Boga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije neko ko bi pobjegao, niti sam ga našao među mrtvima. Kako god, Allah je postao nezadovoljan s nama pa je uzdigao njegovog poslanika sebi. I jedino što ja mogu jeste da se borim dok ne budem ubijen. Hazreti Ali radijallahu anhu kaže: tada sam izvadio svoj mač i napao nevjernike. I kada su se razbježali, vidio sam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio znači u tom okruženju. Sejd bin Musaib prenosi da na Uhudu Hazreti Ali radijallahu anhu je zadobio 16 rana. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže kada je Hazreti Ali se vratio sa Uhuda, dao je svoj mač Hazreti Fatimi radijallahu anha. Rekao je: operi ovaj mač zato što je
uradio mnogo kao u toku borbe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je to čuo rekao je Hazreti Aliju: Ali nije samo tvoj mač uradio čuda u borbi. Od mnogo tvojih braće je također, njihovi mačevi su to postigli. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad naveo 5-6 ashaba i rekao njihovi mačevi nisu bili različiti od tvoga. Također se spominje Ebu Talha Ensarija. Hazreti Enes prenosi na dan Uhuda kada smo muslimani bili nadvladani i muslimani se znači razdvojili. Hazreti Ebu Talha je stajao ispred poslanika i znači bio kao njegov štit. Ebu Talha je bio vrlo spretan u bacanju strijela i taj dan 2 ili 3 luka je slomio boreći se, znači ispaljujući te strijele. On je znači toliko jako te strijele ispaljivao da bi mu se slamalo. I ako bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao i koga da nosi strijela, rekao bi stavite ih ispred Ebu Talhe. To jeste, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je smatrao da je on vrlo spretan strijelac i govorio bi drugima da daju i svoje znači strijele njemu. Hazreti Enes dalje govori: kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podizao svoju glavu prema nevjernicima, Ebu Talha bi govorio: O Allahov poslaniče, neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe, molim te nemoj dizati svoju glavu da se vidi, da vide je neprijatelji, da te strijela ne pogodi. Neka i moja prsa budu žrtvovana prije tvojih. Ovaj hadis je iz Sahih Buharije. Hazreti Enes bin Malik prenosi da Hazreti Ebu Talha je znači štitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže da je takav bio spretan strijelac da kada bi god ispalio strijelu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi gledao gdje znači se zaustavila. Također se spominju sljedeći stihovi koje je ponavljao Hazreti Ebu Talha u toku Uhuda. Ponavljao bi ove stihove: moje lice je ovdje da zaštiti tvoje i neka moj život bude žrtvovan zbog tebe. U vezi Ebu Talhe Ensarije, Hazreti Bešir Ahmed Zaheb radijallahu anhu piše: u toku Uhuda Hazreti Ebu Talha je slomio 3 znači strijele ili ona luka i stajao je kao štit ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda također se spominje Hazreti Talha bin Ubejdullah. Ovaj priješnji je bio Ansarija, dok ovaj je od Kurejšija. Prenosi se da je na dan Uhuda strijele su kroz njegovu ruku prolazile dok je štitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Talha je bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Uhudu i bio je od onih ashaba koji su ostali cijelo vrijeme uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dao zakletvu da će da ostane uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je Malik bin Zubeir ispaljivao strijele prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Talha je znači zaštitio poslanikovo lice stavljajući svoju ruku ispred njega. Strijela je pogodila njegov mali prst i znači odbila mu ga. Kada ga je prva strijela udarila ili pogodila, on je napravio neki zvuk od bola, te agonije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da si rekao bismillah, ljudi bi
očigleci bili ulaska tvoga u džennet. U Siratu Halebija se nalazi detalji u vezi ovoga. Kejs bin Abi Hazim prenosi: na Uhudu bio sam svjedok Hazreti Talhine Ubejdullah ruke. Bila mu je vrlo ranjena dok je štitio znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U jednom hadisu se prenosi da ga je s kopljem udario neko i toliko mu je krv tekla da se onasvijestio i da je Hazreti Ebu Bekr posuo vode na njega i da se osvijestio. Kako se budio, odmah je pitao da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u redu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: poslanik je u redu i on me je poslao kod tebe. Hazreti Talha je rekao elhamdulillah i onda je također izgovorio sva hvala pripada Allahu dželešanhu. Ja kada sam čuo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u redu, sve ostale boli nisu važne. Ajša i Umijusa koje su bile kćerke Hazreti Talhe prenose: na Uhudu naš otac je zadobio 24 rane. Na glavi imao veliku ranu, arterija na njegovoj nozi je bila također ozlijeđena, njegov prs je također znači bio oštećen i mnogo je imao rana na njegovim prsima. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Uhudu se onesvijestio, Hazreti Talha ga je nosio i borio se u isto vrijeme protiv nevjernika dok nije došao na znači sigurno mjesto i onda je položio poslanika i stavio ga uz nešto, kao ustorio ga je uz nešto da sjedi. Hazreti Muslima radijallahu anhu govori u vezi ovakvog predanja ashaba na sljedeći način: oni koji su bili znači spremni da se žrtvuju na dan Uhuda, kada je Halid bin Velid napao muslimani su se razdvojili. Neki ashabi su se pridružili brzo oko poslanika, okružili ga sallallahu alejhi ve sellem. Najviše muslimana je bilo do 30. I nevjernici su znači napali oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čvrsto stajao. Jedan po jedan musliman se žrtvovao ispred mekanskih mačeva. Znači toliko su nevjernici napadali da su tolike strijele bile ispaljivane prema toj grupi muslimana gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio. Hazreti Talha radijallahu anhu koji je bio Kurejšija, znači iz Mekke, koji je bio muhadžir, je vidio da su te strijele ispaljene pravo prema poslanikovom licu i onda je on svoju ruku poturao ispred da ne udare poslanikovo lice. Jedna po jedna je probadala njegovu ruku, ali on nikada nije spustio svoju ruku. Toliko su te znači pogađale ga strijele da je jednostavno njegova ruka totalno bila oštećena i on je tad izgubio svoju ruku i ostatak svoga života je znači bio invalid, nije imao ruku. Mnogo godina poslije te borbe, u vrijeme 4. halife, jedan neprijatelj islama je na vrlo ružan način opisao Hazreti Talhu kao čovjek bez ruke. Jedan čovjek je rekao da, on nema ruke, ali to je blagoslavljeni čovjek. Rekao je: da li ti znaš gdje je on izgubio svoju ruku? To je bilo u bici na Uhudu. On je dizao svoju ruku
da zaštiti lice blagoslovljeno poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neko je pitao Hazreti Talhu radijallahu anhu na dan Uhuda da li te je mnogo bolila ruka. On je rekao da, bolila me je mnogo. Pitao ga je da li si želio da kao pustiš glas. Rekao je da, moje grlo je želilo to da uradi, ali ja nisam to dozvolio jer bojao sam se da u tim trenucima ruka će mi se pomaći i poslanikovo lice neće biti zaštićeno. Hazret Sad bin Abi Waqqas je također bio jedan od ashaba koji je pokazao izvanrednu, znači, žrtvovanje i lojalnost i hrabrost. Ajša binti Sad prenosi od svog oca: kada su nevjernici, znači, napali po drugi put, ja sam se pomakao na jednu stranu. Rekao je ili ću ih, znači, uništiti ili ću postati šehid pokušavajući to. I on kaže, vidio sam osobu koja je imala crveno lice i nevjernici su kao skoro da ga nadjačaju. On je s kamenjem i počeo, znači, bacati kamenje na njih. Mikdad se je pojavio između mene i te osobe i htio sam da pitam Mikdada koga sam vidio. Mikdad me je pozovnuo: o Sad, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i on te zove. On kaže, ustao sam i nisam osjetio bol i otišao sam kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On mi je rekao da sjednem ispred njega i da ispaljujem strijele i ja bi se molio: o Allahu, ovo je tvoja strijela i uništi njom tvoje nevjernike, neprijatelje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se također molio i govorio: o Allahu, primi Sadovu molitvu i učini da Sadova strijela pogodi target njegov. Dok je govorio u vezi ovoga, Hazreti Sad kaže: osjetio sam u tom vremenu da je melek bio blizu mene i da je uz mene se borio. Poslije mi je neko informisao da je ta osoba bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I prema ovim prenosima, znači, ili da su to bile vizije ili ali prenosi se također da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio uz njega blizu. Hazreti Sad kaže: ispaljivao sam strijele, kada bi mi nestalo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi dao njegove i dao bi mi moju ruku i kaže ta bi bila još brža strijela. Lama Zuhri kaže na tog dana Hazreti Sad je ispalio oko 1000 strijela. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib u vezi Hazreti Sada bin Abi Waqqasa spominje kada je vrlo malo ashaba ostalo uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Uhudu. Piše da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem davao strijele, on sam davao ih Sadu. Sad je nastavio da ispaljuje strijele i poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je govorio: neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe, nastavi da ispaljuješ strijele. Do kraja njegovog života Sad radijallahu anhu bi ponavljao ove riječi koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio sa velikim ponosom. U jednom hadisu se prenosi da je Hazret Sad rekao: na Uhudu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi uzimao svoje strijele i stavljao bi ih ispred mene da ih ispaljujem. I govorio bi: nastavi da ispaljuješ strijele, neka su moja majka i otac žrtvovani zbog tebe. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da osim Sad bin Abi Waqqasa nikada nisam čuo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ovu dovu: neka su moji otac i majka žrtvovani radi tebe, osim njemu. Kako god, u jednom drugom hadisu Buhariju se spominje
ime Zubeira bin Alavama, kojem je, znači nalazi se u historiji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu rekao: neka su moj otac i majka žrtvovani radi tebe. Slično spominje se znači žrtvovanje Hazreti Ebu Duđana. U toku bitke na Uhudu Ebu Duđana radijallahu anhu je znači bio kao štit koji je štitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je stajao ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kada bi znači god bila ispaljena strijela prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je bio okrenut prema licem prema poslaniku i te bi znači strijele udarale u njegova leđa. I znači na taj dan mnoge strijele su ga ubole u leđa. U vezi istrajnosti Ebu Duđana radijallahu anhu, Hazreti Mirza Bashir Ahmed piše, kaže Ebu Duđana je štitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi zaustavljao svaku strijelu ili kamen svojim tijelom. To je do te mjere da je njegovo tijelo bilo toliko izbodeno strijelama, ali on nije ni znači glasa pustio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ako bi imalo bio otvoren da bi ga strijela mogla pogoditi, on bi odmah ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem se stavljao. Sal bin Hunayf također se spominje kako je znači na Uhudu stajao hrabro i istrajno. I tog dana je također dao zakletvu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da će da žrtvuje svoj život i on je stajao ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao štit. Kada su se muslimani znači razbježali, on je tog dana ispaljivao znači strijele ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio: dajte strijele Sahalu, jer za njega ispaljivanje strijela je kao vrlo lahka stvar. Onda se spominje Hazreti Amara radijallahu anha, znači ženska žena koja je ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona je pokazala toliku hrabrost na Uhudu. Ona je bila lojalna sljedbenica poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Amara Mazinija je bilo njeno puno ime. Hazreti Amara znači Musejba se je zvala njeno ime. Hazreti Zaid bin Asim radijallahu anhu je bio njen suprug. Hazreti Amara kaže: na dan Uhuda ja sam krenula da vidim, znači da izvidim situaciju. Kaže, uza sam nosila kožu u kojoj je bila voda i želila je znači da da vode onim koji su bili ranjeni. Ona kaže, tad sam stigla do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bio je među ashabima, muslimani su tada bili kao pobjeđivali su, to jeste znači na početku borbe. Na jedan put su se ashabi razbježali. To je kada su znači muslimani napustili to mjesto gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao prolaz na planine ne smiju, i nevjernici su i muslimane napali sa leđa. Ona kaže, tada su na jedan put nevjernici napali toliko na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja kad sam to ugledala počela sam da borim se i zaustavljala sam kaže sa svojim mačem nevjernike da priđu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a i u to vrijeme sam ispaljivala i strijele i ja sam tad bila ranjena. Na ramenu je bila znači ranjena u rame i pitali su je ko te znači ranio. Ona je rekla Ibn Kamija. Hazreti Amara prenosi kada su se ashabi razišli ili razbježali i razdvojili se od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ibn Kamija je krenuo i govorio: pokažite mi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem,
i rekao je ako on preživi danas, neka se zna da ja neću. U drugim riječima ili će jedan ili drugi da kao ostane živ. Ona kaže kada je prilazio prema Hazreti Musa i ja smo ga zaustavljali. Tada me je napao i on me je tad ranio u rame. Ona kaže pokušala sam da znači i ona njega znači napadala, ali kaže taj Allahov neprijatelj je nosio na sebi dva kao štita. Neki učenjaci su zapisali na Uhudu da je Hazreti Nusejba otišla u borbu uz svog supruga Hazreti Zaid bin Asim i dvojicu sinova Hazreti Hubejbi i Hazreti Abdullah i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio za njih i rekao da Allah blagoslovi njihovu cijelu porodicu. Kada je znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovorio ovu dovu Hazreti Umara ili Nusejba je rekla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem molim te moli se da mi budemo u dženetu uz tebe. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allah moj podari im blizinu u dženetu uz mene. I Umar je tada rekla sada me zaista ne interesuje šta će se desiti na ovom svijetu. Poklon ove dove je dovoljan za mene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u vezi nje rekao na Uhudu gdje sam se god okrenuo ona se je borila i branila mene. Na Uhudu Hazreti Umijamara je zadobila 12 rana. Hazreti Mirza Bashir Ahmed radijallahu anhu piše da na dan Uhuda bila je jedna žena Umijamara koja se znači probila nekako blizu do poslanika sallallahu alejhi ve sellem kroz neprijatelje i borila se, znači štitila poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je Ibn Kamija krenuo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ona je bila jedna među prvima koja je znači pokušala da ga zaustavi, ali pošto je taj zli neprijatelj imao dvije zaštite, njen znači udarac ništa mu nije uradio. Tada je Ibn Kamija znači krenuo i udario je poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio dobro zaštićen, nije ostavio ništa. Ashabi su toliko se prepali s tim. Hrabri Talha je tada postavio svoju ruku. Ibn Kamija je znači tad osjekao njegovu ruku i njegova ruka pala na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tada znači ništa poslaniku nije bilo, zato što je Talha postavio svoju ruku i to je umanjilo udarac Ibn Kamije, ali je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tad pao na zemlju od tog udarca i tada je Ibn Kamija kao zviknuo da je on ubio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Talha i Ali su odmah podigli znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa zemlje i kada smo muslimani vidjeli da to nije istina, znači oni su odmah postali radosni. Borba se malo kao umanjila zbog toga što su nevjernici mislili da su ubili poslanika sallallahu alejhi ve sellem posle ovoga. I oni su se znači malo opustali i počeli su kao da prikupljaju svoje mrtve ili ranjene, a drugi su počeli da mrtva tijela muslimana znači kasape, ali muslimani su se tad bili mnoštvo njih razdvojili i razbježali. Na dan Uhuda kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se popeo znači na uzbrdicu i sa svojim ashabima i prema hadisu u Buhariju Ebu Sufjan je kao pozvao ime poslanika 3 puta i rekao da li je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem među vama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaustavio ashabe da išta odgovaraju. Ebu Sufjan je 3 puta pitao da li je sin od Ebu Kuhafa, to jest Ebu Bekra radijallahu anhu među vama.
Onda je 3 puta upitao da li je Ibn Hatab, to jeste Omer radijallahu anhu, među vama. Ebu Sufjan je znači vratio se svojim ljudima i rekao oni su svi ubijeni. Kad je čuo ovo, Omer radijallahu anhu se nije mogao suzdržati i rekao je: o Allahov neprijatelju, ti si lažav. Te koje si ti imenovao svi su živi. Mnogo znači nevolje slijedi vas. Ebu Sufjan je tad rekao: ova borba vam je osveta za bitku na Bedru. I onda je rekao: rat je kao nepredvidljiv, nekada jedna strana pobjeđuje, nekada druga. I on kaže: naći ćete mnoga tijela ljudi koje su znači iskasapljena, njihovi nosovi i uši će biti odrubljeni. On kaže: ja ovo nisam naredio, ali također se i ne protivim ovome. Onda je veličao Hubula, njihovog idola. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ashabe: pa zar mu nećete na ovo odgovoriti? Ashabi su rekli: o Allahu poslaniče, šta da mu odgovorimo? Recite da je Allah najuzvišeniji i veličanstveniji. Ebu Sufjan je tad rekao: mi posjedujemo uzu, a vi ga nemate. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ashabima: zar mu nećete na ovo odgovoriti? Ashabi su rekli: šta ćemo mu odgovoriti, o Allahu poslaniče? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: odgovorite mu, Allah je naš čuvar, a vi nemate čuvara. Onda je Ebu Sufjan se obratio muslimanima i rekao: sljedeće godine ćemo se suprotstaviti ponovo na Bedru. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio jednom od svojih ashaba da kaže: zaista naš sastanak taje obećanje. Hazreti Mirza Bashir Ahmed piše: dok su muslimani bili zauzeti da pomažu svojim ranjenicima, na drugoj strani Kurešije su kasapili tijela šehida. To je bila tradicija da se tijela posle borbe znači iskasape, i žene i djeca su učestvovali i rezali nosove i kao to su od muslimana i uši, i onda su to nosili kao ukrase na sebi. Hind, žena Ebu Sufjana, je osjekla jetru Hazreti Hamze radijallahu anhu i žvakala je. I Sir William piše da u vezi ovoga da poglavice Meke su tražile na tom ratnom polju tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali oni to nisu mogli uspjeti jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio tu. Kada je Ebu Sufjan znači izgubio svu nadu u vezi ovoga, otišao je prema znači proplanku na planini i govorio je: o muslimani, da li je poslanik među vama? Pa je pitao u vezi Ebu Bekra, Omera, ali poslanik im je rekao da se ne smiju javljati, pa je onda na najarogantniji način uzviknuo: svi ovi su ubijeni, jer da su živi odgovorili bi. Ali Hazreti Omer radijallahu anhu nije se mogao suzdržati, pa mu je rekao: o Allahov neprijatelju, mi smo svi živi i Allah će vas znači postiditi od našim ruku. Onda je Ebu Sufjan prepoznao znači glas Omera radijallahu anhu i rekao: o Omer, je li poslanik znači, ili pitao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem živ? Omer radijallahu anhu je rekao: zaista je živ. Hvala Allahu, on je živ i sluša svaku tvoju riječ. Onda je Ebu Sufjan tihim glasom je rekao: Ibn Kamija je slagao, jer ja vas smatram
da istinu govorite nego on. Onda je uzviknuo: o Hubl, neka je tvoje ime časno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prije toga naredio da ashabi ne govore, ali kada je čuo ove riječi od Ebu Sufjana, rekao je znači svojim ashabima, iako je naredio kad se njegovo ime spominalo da ništa ne govore, ali kada je čuo ovu da poredi on tog idola kao sa uzvišenim, rekao im je: zašto ne odgovorite? Ashabi su rekli: kako da mu odgovorimo? Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: sva znači veličina jedino pripada Allahu uzvišenom. Da je Ebu Sufjan rekao: mi imamo uzu, vi nemate. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je opet rekao ashabima da kaže i rekao: mi imamo Allaha, on je naš pomoćnik ili pomagač, a vi nemate nekog ko vam pomaže. Onda je Ebu Sufjan rekao: bitke su takve, nekada jedna strana pobjeđuje, nekada druga, ovo je osveta za Bedr. I onda je također rekao u vezi toga da tijela šehida su znači na komade isparčana, i rekao: ja ovo nisam naredio, ali nisam se ni protivio zbog toga kao svojim ljudima što su to radili. I sljedeće godine ćemo se kao sastati na Bedru. Onda kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio, jedan ashab je rekao: zaista ćemo se naći na Bedru. I Ebu Sufjan znači je se vratio i brzo je sa svojom armijom otišao u Meku. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb kaže: vrlo je, kaže, čudno kako Kurešije su znači uradile ovo. Bili su znači pobjednici, mogli su, Medina je bila otvorena za napad, vidjeli su koliko su štete nanijeli muslimanima i to, ali zbog znači Allahovim određenjem oni su se brzo povukli i kao željeli su da ostave eto to status pobjede na Uhudu i vratili su se u Meku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odmah poslao 70 ashaba, među njima bio je Ebu Bekr, Zubeir također, za kurešijskom armijom. Ovo je iz Buharija. U Buhariju se znači spominje da poslanik je poslao Hazreti Alija, ili mnogi također hadis spominju da je to bio Sada bin Abi Vakasa za Kurešijama, i također im je rekao da mu donesu vijesti da li Kurešije planiraju da napadnu Medinu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, im je rekao: ako Kurešije jašu na svojim kamelama, a ne na konjima, onda oni se zaista vraćaju u Meku. Ali ako budu znači na svojim konjima jahali, onda oni nemaju dobre namjere. I također je rekao da odmah mu se jave vijesti ako Kurešije su krenuli prema Medini. I onda je rekao: tako mi Boga, dobit će znači istom snagom kao što su oni napadali. I muslimani se vrlo brzo vratili i rekli da Mekanlije idu prema Mekke, a ne prema Medini. Hazret Musa Maud radijallahu anhu, dok je spominjao kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasvijestio na Uhudu, kaže, a spominje u vezi ovog incidenta koji je već spomenut, da kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvijestio i muslimani su saznali da on nije bio ubijen, i grupisali su se i došli na proplanak ili prolaz na planini, tada je Ebu Sufjan došao i uzviknuo je kao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ubijen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da oni se ne javljaju, i kada su zvali njegovo ime Ebu Bekra, Omera radijallahu anhu, i kada je Omer radijallahu anhu htio da uzvikne da nisu ubijeni, poslanik mu je zabranio da ništa ne govori. Ali kada je Ebu Sufjan rekao, i njegovi kao ti koji su bili prisutni uzvikivali su Hubulovo ime,
tog njihovog idola, veličali ga, koji je kao porazio islam danas. Zatim Muslim Maud radijallahu anhu kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji mi je rekao ashabima da šute, da ništa ne govore, ali znači kada je Allahova čast bila u pitanju, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo ashabima i rekao zašto mu ne odgovarate? Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu mnogo puta je znači spominjao ovaj događaj sa Uhuda. Nastavit ću da govorim o ovome u budućnosti. Kao što sam govorio u prošlosti, nastavite da se molite za Palestinu. Imaju neke vijesti da se neki pokušaj da se to zaustavi, taj konflikt, i možda će se Izrael sa tim uslovima složiti, kako god. Šansa da će se rat u Lebanonu sada desiti sve veća i veća, što bi to također narušilo u West Bank, tamo zapadnoj Palestini, Palestince, ako se to desi. Izgleda da pravde nema u zapadnim vladama i njihovi zapadni komentatori to komentiraju da znači nepravda je prešla sve mjere. Predsjednik Amerike znači prodavajući oružje samo diže svoju ekonomiju i američki analitičari govore da znači Amerika pokušava da što više produži ovaj rat da bi digli svoju ekonomiju. Oni ne shvataju da ne mogu Allahovu kaznu izbjeći. U svakom slučaju kroz molitve, kroz pokušaje da razgovaraju sa ljudima, Ahmedi moraju to da rade. Nedavno je rečeno da Velika Britanija i Amerika su zaustavili znači davanje ili fondaciju UN organizaciji koja pomaže ovim konfliktima, i oni kažu da 11 ili 12 Hamas tih je učestvovalo u toj organizaciji. Zbog toga sada znači Palestincima pomoć nikako ne dospijeva. Realnost ovoga je da je ovo samo jedan plan da naude Palestincima. Što je začuđavajuće, iako je zapadni svijet prestao da to znači ulaže i daje. Šta je sa muslimanskim svijetom koji imaju toliko bogatstvo kroz naftu? Zašto oni se ne znači javljaju da će oni poslati pomoć? UN agencija je rekla ako ne dobiju znači pomoć, neće moći u februaru ništa da pomognu. U svakom slučaju da Allah dželešanu pomogne ovim muslimanskim zemljama da izvršavaju svoju ulogu i da svi znači ovi poremećaji se dovedu kraju svijetu. Znači sada postoji također rizik rata sa Iranom. Slično molite se za Ahmedi muslimane u Jemenu. Nedavno je Ahmedi musliman umro u zatvoru zbog toga što mu nisu pružili medicinsku pomoć. Detalje u vezi ovoga je teško dobiti zbog situacije. U svakom slučaju molite se. Kad dobijem sljedeće detalje, ja ću ako Bog da klanjam njegovu džanazu u odsustvu. Molite se za Ahmedi muslimane u Pakistanu. Ahmedi muslimani su tu uvijek na targetu radi političkih znači njihovih interesa. Slično neki ekstremisti su također protiv džamata tu. Gdje god da su u Pakistanu članovi džamata imaju dvije znači opasnosti. Jedna je što su državljani, a druga što su Ahmedi. Molite se za Ahmedi muslimane u Rabbi i svim drugim gradovima
da ih Allah drži pod njegovom znači zaštitom i da zli zaista njihovo zlo se njima vrati, da Allah dželešanhu zaštiti Ahmed i muslimane u svakoj zemlji i da zaista svijet spozna da nema drugog puta osim puta prema Allahu dželešanhu i da je jedini način da oni se spase da spoznaju Allaha dželešanhu i da prihvate onoga koji je poslat od njega. Da Allah dželešanhu im omogući da to urade. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.